Snage Luganske narodne republike uz podršku ruskih specijalnih snaga zauzele su selo Borovsko u predgrađu Lisičanska, saopštio je novinarima zvanični predstavnik Narodne milicije republike Ivan Filiponjenko. U Lisičansku su se zabarikadirali poljski plaćenici, 120 Francuza, Britanaca i građana Sjedinjenih Američkih Država, saopštio je pomoćnik ministra policije Luganske narodne republike Vitali Kiseljov. U toku su ulične borbe savezničkih snaga i stranih plaćenika.